ćemo na YouTube, snimamo te. Gabriel, snimamo te. Ona, vidi olej. Nikola, ovo ćemo sad na YouTube, stvarno. Gabriel. Olej, ona. Da se daš slikaš? Ajde. Uju, lopta, uđanje lop. Teta, snimam pa ću staviti na YouTube ovo. Koliko 16 bodova možete ko pobjede? Teta, ovo ću staviti na YouTube. Sad gledaj ga. Vidio si tetu? Ajme tetu snimam. Evo ga.